Za nedelju dana počeće isplata državne pomoći od 20.000 dinara za 1,7 miliona penzionera u Srbiji, a ovo će zajedno sa povišicom koja ih očekuje u januaru značajno doprineti njihovom budžetu. Tako je za 7 godina penzionerima samo na ime jednokratne pomoći isplaćeno skoro 73.000 dinara. Pored toga, penzioneri od oktobra mogu da koriste penzionerske kartice uz koje u brojnim radnjama ostvaruju značajne popuste za kupovinu hrane, odeće, plaćanje prevoza, putarine. Evo i šta sve naši najstariji sugrađani mogu da očekuju do kraja ove, ali i u narednoj godini. Svi koji zaključno sa 23. novembrom podnesu zahtev za penziju koja se isplaćuje iz kase PIO fonda bit će na listi za isplatu pomoći od 20.000 dinara koja stiže 30. novembra. Njihova rešenja o ostvarivanju prava bit će doneta posle ovog datuma, a kako nadležni najavljuju, finansijska podrška bit će isplaćena korisnicima penzija, privremenih naknada, invalidima rada druge i treće kategorije invalidnosti, odnosno preostale radne sposobnosti i invalidnoj deci, korisnicima privremene naknade kod Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje. Podsjetimo, za posljednjih 7 godina penzionerima u Srbiji je samo na ime jednokratne pomoći isplaćeno 52.900 dinara. Taj iznos bit će dodatno uvećan 30. novembra, kada na račune skoro 1,7 miliona najstarijih legne dodatnih 20.000. Već od 1. januara 2024. godine najstarije očekuje novo povećanje primanja od 14,8%. Time ćemo stići do 390 evra prosečne penzije od januara, što je korak bliže ispunjenju najnovijeg cilja koji je postavila država, a to je da u Srbiji 2027. godine ona bude 650 evra. Podsjetimo, naši najstariji sugrađani su u oktobru već dobili jednu povišicu od 5,5%, a u januaru će za njih uslediti još jedno povećanje od 14,8%. Tako će se prosečna penzija sa ova dva povećanja sa 37.800 dinara popeti na 45.700 sa februarskom isplatom, što je povećanje za oko 8.000 dinara. Svi penzioneri od oktobra mogu da koriste i penzionerske kartice i sa njima ostvaruju brojne popuste, koji ponegde dostižu i 66%. Popusti se odnose na razne oblasti kao što su putovanja, boravak u banjama, apoteke, autoservisi, prodavnice, zdravstvene ustanove, ustanove kulture, restorani, bazeni. Zahtev za izdavanje penzionerske kartice penzioneri mogu podneti elektronski na sajtu Fonda penzijsko-invalidskog osiguranja ili u filijali Fonda, gde će zaposleni u Fondu pomoći penzionerima i za njih popuniti elektronski zahtev. Za prijavu je potrebna samo lična karta, a čitava procedura traje do 2 minuta. Još jedna olakšica za penzionere, i to one najsiromašnije, vezana je za cenu električne energije. Naime, vlada je donela odluku da od ovog mjeseca, tokom cele grejne sezone, penzioneri sa najnižim primanjima dobiju 1.000 dinara niže račune za struju. Ovo pravo će moći da ostvare svi penzioneri koji imaju penzije do 21.766 dinara, pod uslovom da računi dolaze na njihovo ime. Dobra vest za penzionere jeste da će to sve biti urađeno po službenoj dužnosti, što znači da više neće morati da se čeka na šalterima i da se prikuplja dokumentacija.